U filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru predstavljen je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencija za zapošljavanje lica iz kategorije teže zapošljivih. Radi se o novootvorenim radnim mestima koja će biti finansirana u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja udruženim sredstvima lokalne samouprave i Nacionalne službe zapošljavanja. Nacionalna služba za zapošljavanje i grad Novi Pazar raspisali su javni poziv za dodelu subvencija poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima za 2017. godinu. Poziv je danas predstavljen u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru. Ove subvencije moramo da istaknemo da se prvenstveno odnose na poslodavce koji pripadaju privatnom sektoru. Isplaćuju se u jednokratnom iznosu, ali se odnose na zapošljavanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih lica. Da bi jedan poslodavac mogao uopšte da konkuriše za ovaj program, neophodno je da se ispune određeni uslovi. Kao što smo rekli, prvo mora da pripada privatnom sektoru, da najmanje posluje 3 meseca kao privatni poslodavac, da ima najmanje jedno zaposleno lice u svojoj firmi, da redovno izmiruje poreske obaveze. I ono što je važno, da je ranije ispunjavao ugovorne obaveze prema Nacionalnoj službi za zapošljavanje, ali u ovom slučaju prema gradu Novom Pazaru. Sredstva za ovu namenu obezbeđena su u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja u kojem ravnopravno učestvuju lokalna samouprava i Nacionalna služba za zapošljavanje. Raspoloživi iznos sredstava je 5 miliona dinara od strane gradske uprave koja je izdvojila za ovu priliku, ali i 5 miliona je izdvojila Nacionalna služba za zapošljavanje, ukupno 10 miliona dinara. Mi računamo da će uz pomoć ovih sredstava se otvoriti negde preko 50 novih radnih mesta, što je negde i zajednički cilj ove obe institucije, da se podstakne zapošljavanje i otvaranje novih radnih mesta. Iznos subvencije je 200.000 dinara po jednom radnom mestu, odnosno 240.000 ako se zapošljava osoba sa invaliditetom. Javni poziv je otvoren do utroška sredstava ili do 30. novembra 2017. godine.